bližu, ma ne. Čeći. Gdje na gore? Upravo sam zato što ga važno što čekate sad vremena napolje. Ćuti, ja mislim da je to najgori teren. Pero, ne Orlovača, pero, je onaj najveći. Ekipu, znaš. Rodnik je došao bez jedne noge, ali... Boli, ja? Koliko petite se skreću, 7,4 km je dug, sad ostatak kružno. I ovo deonica, evo vidite, ovaj, da, znači, ovdje je sve vlažno, ljeto smo prolazili, ali smo se stalo. Ovako. Znači ovaj most je zbog onih položaja gasovoda koji nije voda. I ja smo od dva ankera. Da. Ali ovi smo radili predsjedniče dan i noć da bi... 10 metara dužine, 6 milijana evra. Ovo smo već na